Kao što znamo, Bošnjačka stranka je danas predala izbornu listu. Recite mi kakva su vaše očekivanja povodom ovih predstojećih izbora? Kao što ste upravo rekli, mi smo danas predali izbornu listu koja je dominantno sastavljena od mladih ljudi, među kojima je veliki broj intelektualaca, među njima i doktora nauka, magistara, studenata, kao i uspješnih preduzetnika, vrijednih poljoprivrednika, penzionera sa velikim životnim i političkim iskustvom i prije svega uglednih ljudi koji su spremni da preuzmu odgovornost i da na najbolji mogući način zastupaju interese građana Petnice u lokalnom parlamentu naše opštine. Bošnjačka stranka će zasigurno biti okosnica nove lokalne vlasti u Petnici, to jest najozbiljniji činilac buduće vlasti. Sastav naše izborne liste, naš izborni program, kao i činjenica da u kontinuitetu bilježimo priliv novih članova, su samo potvrda za ispravnost naše politike kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Mi smo apsolutno ubijeđeni da će građani opštine Petnica prepoznati ispravnost naše politike i 5. decembra masovno podržati našu izbornu listu Bošnjačka stranka Ispravno za Petnicu. Hvala puno.